Jer Rusinjaci, kad se na nečemu slože, to je završeno. Danas sam odgovorio, jedan me momak nešto pita, ja mu odgovorio, rekao, to je konsenzus učenjaka. Kaže, nemoj pravo učenjaka da govori suprotno onome što Allah kaže. Ja se sam ne ježio. Allah mi je zvišeno. Ponekad čovjek iziđe mu iz usta riječ, nije, ne zna šta je rekao. Tačno ono kako je došlo u hadisu, bit će čovjek zbog jedne riječi bačen u džehennem više nego između istoka i zapada. To je kod Buhari od muslima. A kod Tirmizije 70 godina. Ne zna šta je kazao, šta je izišao iz njegovih usta. Učenja se složila na nečemu. Sva ulema se složila na nečemu. I nema razilože među njima. I ti kažeš, nemaju pravo da tako pričaju. Allah da je uputio. Ja da sam bio u njevo vrijeme, ne vrijedom džinazu kladio njim. Može tako, kako mogu pričati uputno Allahove knjize. Kaže, učenjaci oharamili ono što je Allah dozvolio. Tako kaže. Ne smiju, kaže učenjaci oharam to, ono što, ne smiju učenjaci dozvoliti ono što Allah oharamio. A sa Allah smrne Omer. I Omer ovom štapu. Gde mi nađi, evo i prisutni ovdje koje, naravno sve da se okoristimo. Imaš li učenjaka koji je učenjak? Nemoj mi tamo spominjati nekoga za koga niko čuo nije. Učenjaka da je ohalalio ono što je Allah zabranio i da je zabranio ono što je Allah ohalalio. Allah dozvolio, Allah zabranio kamatu. Ima neko od učenjaka da je dozvolio kamatu? Ima neko da može mi kazati, ima taj učenjak dozvolio kamatu? Ne preko da se taj rodio. Da je učinjao dozvoljeno kamatu. Jer to je braćo kufur. Taj više nije musliman, on je završio svojim islamom. Ja i ti smo došli u džamiju 10 puta, sjeli, pročitali knjigu ili dvije i kad neko kaže, bilo halalio kamatu, ma ne bi, ubij me, neću, kako ću ohalaliti? Ohalaliti haram. A učenjak, on ohalalio haram. E, kaže, je, ne znaš ti, kardavi. Dobro, šta je što šeho kardavi? Kaže, on je ohalalio kamatu. Dobro, kako je, gdje ohalalio kamatu? Kaže šejh Kardavi, kaže da je dozvoljeno kupiti stan na kamatni kredit. Kupiš stan na kamatni kredit. Kaže ohalalio, kaže ono što Allah zna. Šejh Kardavi nije ohalalio kamatu. Šejh Kardavi je ohalalio jedan vid kamatnog poslovanja koga je izuzeo iz općeg pravila smatrajući po svojom mišljenju da je to dozvoljeno. Pa ti kad pričaš o Kardavi, ili bilo kom je drugom od učenjaka, slago se, ti se slažeš sa Kardavijem, se ne slažeš, se slažeš s svojim, to je druga priča. Ali nemoj čovjek učiniti nepravdu. Turaš mu usta i pripisuješ mu ono što mu na kraj pamet nije da kaže. Mogao bi ga ubiti, on ga ne bi rekao. On je ohalalio vid kamatnog poslovanja, ti ga smatraš zabranjenim, on ga smatra šta? Dozvoljeno. Razliku, ohalaliti kamatu i ohalaliti jedan segment u toj kamati, vid kamatnog poslovanja koga on smatra da ima nekakve dokaze koji ga izuzimaju iz te opće zabrane, to je ko nebo i zemlja. Pa ne učinjaci neće ohalaliti ono što Allah zabranio. Taj se nije rodio. Nađi od imama nekoga da je rekao Allah kaže to je to zabranjeno, svinsko meso zabranjeno, on kaže svinsko meso je halal uvijek i može se jesti kao i janjetina. Aj, molim te, nađi mi tog učenja, iskopaj mi ga. A to dobro došlo, tamo ima emulgator svinsko meso bilo od emulgator nešto napravljeno i to bio hemijski proces i tako dalje. Je li ono halalio svinsko meso? Kaže, to je hemijski proces prošao, to se je promijenilo. Razilaženje među učenjacima, džumhur to ne prihvata, neki prihvataju. Nije bitno to. Hoćemo kazati, nije ohalalio svinsko meso Allahov robe. On je ohalalio jedan proizvod koji je na kraju izišao, nije to o čemu ti pričaš uopće. Međutim, kako ljudi mogu žuriti sa osudama, sa ovim prigovorima, a u stvari ne zna stvarnost, ne zna o čemu se radi.